Dobro večer u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su najvažnije vijesti. Bivši gradonačelnik Sarajeva Abdulah Skaka predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. U Bosni i Hercegovini velika policijska akcija suzbijanja kriminalnih grupa koje su krijumčarile drogu. Burna rasprava u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine o zakonu o službi u oružanim snagama BiH. Američka pjevačica Tina Turner preminula u 83. godini u svom domu u Cirku. Bivši gradonačelnik Sarajeva Abdulah Skaka predat je tužilaštvu kantona Sarajevo nakon što je uhapšen u okviru akcije Vizionar. Postupajući tužilac će u roku od 24 sata donijeti odluku o daljem postupanju prema osumnjičenom Skaki. Osumnjičenom Abdulahu Skaki na teret se stavlja više krivičnih dijela, između ostalog zloupotreba položaja, primanje dara i nesavjestan rad u službi, dok je bio gradonačelnik Sarajeva. Između ostalog, tereti se za nezakonito zapošljavanje savjetnika, odnosno za nezakonito trošenje novca iz budžeta grada. Također, sumnjiči se za davanje dara u vezi izbora predsjedavajućeg gradskog vijeća, kako Bogić Bogićević ne bi mogao biti izabran za gradonačelnika Sarajeva, odnosno kako bi osumnjičeni Abdulah Skaka sebi izdesovao novi mandat na toj poziciji. Osim Skake, ranije su uhapšeni i načelnici Senajd Memić i Ibrahim Hadžibajrić. BiH pravosudne institucije sve više provode aktivnosti hapšenja, poziva na saslušanja visoko pozicioniranih bivših ili aktualnih političara. Pa se postavlja pitanje, jesmo li u fazi obračuna s visokom korupcijom i je li to zasluga domaćih institucija ili je ipak rezultat intervencije stranaca? Ne mogu stranci ovdje da hapsi. Znači, ne možemo mi reći da je to rezultat stranaca. Drugo, Sky aplikaciju nisu koristili samo ljudi koji žive u BiH, nego širom Evrope. Znači, možemo reći da je to zajednički rad BiH institucija i podataka koje nam je dostavio Europol. Teško je već tvrditi da je počeo obračun s korupcijom, kaže urednik žurnala Eldin Karić, koji je o ovim koruptivnim radnjama pisao godinama. Činjenica je da je pritisak međunarodne zajednice povećan i da je usmjeren ka rješavanju problema korupcije i kriminala. Mnoge od ovih stvari koje se stavljaju na teret i svim ovim uhapšenim i privedenima su sadržaje koje smo mi u žurnalu objavljivali prije 5, 6, 7, 8 godina. Zašto je toliko dugo se čekalo, da li se zaista moralo čekati da se promijeni političke strukture u vlasti, u kantoni, u federaciji, da bi se krenulo sa ovim. Ako jeste, opet je problematično, da li je to znači da sada se kontrola pravosuđa prebacila sa jedne na drugu. Dalje procesuiranje će pokazati ima li Bosna i Hercegovina zaista nezavisno pravosuđe ili su i ove radnje bile prikupljanje političkih poena, kaže Karić. Napominje da je ovo samo početak i da će prema njihovim saznanjima biti još novih hapšenja. U Bosni i Hercegovini od jutro traju pretresi imovine i lica osumnjičenih da su pripadnici međunarodne grupe za organizovani kriminal koja već duže djeluje u zapadnoj Evropi. Akciju kodnog naziva DM pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine provode policijski službenici oba entiteta u saradnji s Europolom. Riječ je o međunarodnoj akciji koja se provodi i u Hrvatskoj, Sloveniji, Njemačkoj, Holandiji, Belgiji te drugim zemljama Evropske unije. Na području kantona Sarajevo, Unsko-sanskog kantona i Republike Srpske pretresi na 13 lokacija. Policijski službenici Federalne uprave policije uz asistenciju MUP-a Republike Srpske provode aktivnosti koje se realizuju pod nadzorom tužilaštva BiH. Akcija je usmjerena na razbijanje međunarodne kriminalne grupe. Aktivnost se realiziraju pod nadzorom tužitelja na temelju naredbi suda BiH. U suradnji sa Europolom, Agencije za provedbu zakona u više europskih država, provode aktivnosti pretresanja imovine i osoba osumnjičenih pripadnika Međunarodne skupine za organizirani kriminal, koja duži vremenski period djeluje na području zapadne Europe zbog sumnje da su izvršile kaznena djela organiziranog kriminala, neovlaštenog prometa opojnim drogama i neovlaštenog prometa oružjem i vojnom opremom. Iz Federalne uprave policije saopštili su da u interesu istrage i međunarodne operacije koja se istovremeno realizuje više zemalja
zemalja ne mogu dati više informacija. Prema nezvaničnim informacijama koje prenose mediji, akcija ima veze sa osobom za kojom je MUP Unsko-sanskog kantona raspisao međunarodnu potjernicu, a koji se označava kao vođa kriminalne grupe osumnjičene za neovlaštenu proizvodnju droge. Šture informacije iz MUP-a Republike Srpske potvrdili su da je riječ o jednoj od akcija u kojima MUP i odjeljenje za teški organizovani kriminalitet djeluju u kontekstu zahtjeva međunarodne pravne pomoći. Radi se o našoj asistenciji i obavezi da pomognemo i u međunarodnoj pravnoj pomoći u oblicima najtežim i otkrivanja najtežih oblika kriminaliteta. U tom smislu djeluje i Ministarstvo unutarnjih poslova. Više osoba jutros je uhapšeno u Hrvatskoj u okviru međunarodne policijske akcije razbijanja kriminalne grupe koju se sumnjiči za krijumčarenje više od 100 kg kokaina i heroina te više od 100 kg hašiša, kao i krijumčarenje vojnog vatrenog oružja i eksploziva. Prema navodima hrvatskih medija, neki od osumnjičenih u okviru ove akcije u susjednim državama tereti se za likvidacije zaštićenih svjedoka te visokorangiranih policijskih službenika. Gostujući večeras u našoj emisiji Odbrojavanje, ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Ramo Isak je rekao da se u Unsko-sanskom kantonu večeras provodi opsežna akcija policije u kojoj će biti priveden veći broj osoba. Kako nezvanično saznajemo, traga se za dokazima i osobama koje se sumnjiče da su bile pripadnici grupe Dine Muzaferovića zvanog Cezar. U ovom momentu, ja dok sam ovdje kod vas na televiziji, vode se ozbiljne akcije u Unsko-sanskom kantonu gdje su mnogi ljudi lišeni slobode za teška krivična djela. Ne smijem dalje iznositi jer je trenutno akcija u toku, ali sutra ćete zvanično imati svi saopćenje i bit ćete pozitivno iznenađeni šta radi i uprava policije i tužilaštva. Nastavljena je sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine koja je prekinuta 19. aprila napuštanjem poslanika iz Republike Srpske nakon što su probosanske stranke potpisale zajedničku izjavu o državnoj imovini. U nastavku sjednice zaustavljene su dopune Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, a burnu raspravu izazvao je prijedlog zakona o dopunama zakona o službi u oružanim snagama BiH. Prijedlogom izmjena i dopuna Zakona o službi u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine u prvom čitanju, čiji je predlagač Vijeće ministara, bila bi omogućena između ostalog bolja kadrovska popunjenost. Zastupnik Jasmin Imamović i šerif Špago pozvali su na usvajanje ovog, kako su kazali, važnog zakona koji će između ostalog omogućiti bolji status pripadnika Oružanih snaga. Bez obzira na to da li su po nacionalnosti Srbi, Hrvati, Bošnjaci ili ostali, i bez obzira na to u kojoj kasarni, u kojem dijelu BiH vrše svoju dužnost. Zastupnik Branislav Borenović je rekao da se ovim zakonskim aktom negira sve ono što je usvojila Narodna skupština Republike Srpske po prijedlogu SNSD-a o pitanju prijenosa nadležnosti iz oblasti odbrane. Uslijedila je žustra rasprava. Vi jačate kroz odluku Savjeta ministara iste te oružane snage koje trebaju biti, kako je najavljeno od strane vladajuće koalicije, iste te i ovdje i u Republici Srpskoj, treba biti povučene. Jesu to isti ljudi? Je li to ista politička organizacija? Šta se promijenilo? Ja hoću da znam, prije nego donesemo bilo kakvu odluku. Hoću da se to razjasni. Uvaženi kolega ljudi... Boreniću, molim vas, niste se referisali ni na jedan član zakona. Ja sam pročito dio. Ovo je politički osvrt na zakon. Mi govorimo o prijedlogu zakona. Nemate potrebe da vi branite. Ovdje se dešava, gospodine Boreniću, povreda poslovnika. I ovo je primjedba i predsjedavajućem Zvizdiću. Držati političke govore u kome se ovdje obračunava sa Narodnom skupštinom Republike Srpske je nedopustivo. Zastupnik Mladen Bosić kazao je da je nedopustiv pokušaj opstrukcije zastupnika da kažu šta misli o bilo čemu. Veliki broj zastupnika upozorio je na povredu poslovnika i uskraćeno pravo na izlaganje. Pa čovjek pita koja je politika u stvari prava, da li ona koju slušamo u Banja Luci ili ova koju slušamo ovdje od SNSD-a. Zar to nije suštinsko pitanje? Zar nije ovo pokušaj opstrukcije demokratije i oduzimanja prava poslaniku da kaže šta misli? I opet niste rekli da li to podržavate, da ti ljudi čuju, jer je ovo prilika da gdje mogu čuti. Da li podržavate ovaj zakon ili ne podržavate? Ne interesuje vas, gospodine Magazinoviću. Zašto vas ne interesuje? Zato što ste vi vlast, gospodine Magazinoviću.
I zato što vi, gospodine Magazinoviću, zajedno sa SNSD-om, HDZ-om, NIP-om i našom strankom, kreirate budućnost ove države. Da kažem da u ime kluba HDZ-a u ovom zastupničkom domu ćemo podržati ne samo principe, nego i sadržaj ovog zakona. Dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na kažnjavanje narušavanja suvereniteta države praktično su zaustavljene u ovom domu po drugi put zbog negativnog mišljenja Ustavno-pravne komisije ovog doma, odnosno glasovima SNSD-a i HDZ-a. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na vanrednoj sjednici usvojilo je zaključak kojim se zadužuje Savjet ministara Bosne i Hercegovine da usvoji odluku o proglašenju sutrašnjeg dana danom žalosti na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Riječ je o danu u kojem se obilježava godišnjica masakra na Tuzlanskoj kapi koja se dogodila 25. maja 1995. godine. Predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović nije glasala za ovaj zaključak. U Sarajevu je trebalo da bude održan sastanak članova predsjedništva BiH s britanskim predstavnikom za Zapadni Balkan Stuartom Peachom. Međutim, sastao se samo sa članom predsjedništva Denisom Bećirovićem. Na sastanku je razgovarano o unapređenju ekonomske saradnje dvije zemlje s posebnim akcentom na važnost privlačenja investicija iz Ujedinjenog kraljevstva u Bosnu i Hercegovinu te na transfer znanja i tehnologije, saopšteno je iz Bećirovićevog kabineta. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik susreo se u Moskvi s ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejem Lavrovom. Tokom Međunarodnog bezbjednosnog foruma u Moskvi susreo sam se s ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejem Lavrovom, naveo je Dodik na Twitteru. Dodik se obratio na 11. susretu visokorangiranih zvaničnika za pitanje bezbjednosti i istakao da je Bosna i Hercegovina nakon rata postala eksperiment i kolonija bez uvažavanja istorije i međunarodnog prava. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović razgovarao je s ambasadorom Ukrajine za Bosnu i Hercegovinu Vasilijem Kirilčom. Ambasador Kirilić zahvalio se Bećiroviću na kontinuiranoj podršci Ukrajini te naglasio da Ukrajince ohrabruje njegova otvorena podrška u borbi za slobodu. Bećirović je osudio rusku agresiju na Ukrajinu i pružio podršku narodu suverene i nezavisne Ukrajine te predsjedniku Volodimiru Zelenskom. Pritisak sa zapada jača veze Rusije i Kine, dok ipak bira Ukrajinu kojoj dostavlja pomoć vojnim vozilima. Kina insistira, predsjednik Xi Jinping Rusiji ponudio podršku u ključnim interesima. Bitka u Bahmutu i dalje traje, a sukobi u Bolgorodu unijeli su konfuziju u ruski generalštab. Britanski ministar odbrane Ben Wallace u Kijevu sa ukrajinskim kolegom Oleksijem Reznikovim. Ruski premijer Mihail Mišustin u Pekingu na službenim razgovorima sa kineskim premijerom i predsjednikom. Japan održao obećanje dato u Hirošimi. Ukrajini će dostaviti 100 vojnih vozila zajedno sa 30.000 paketa hitne hrane. Ovo simbolizira činjenicu da se Japan razvio poštujući mir i međunarodni poredak. To također pokazuje naš stav da ne prihvatamo bilo kakve pokušaje da se silom promijeni status quo. Najnovije oružje kojim je Ujedinjeno kraljevstvo podržalo Ukrajinu je raketa za duboki udar Storm Shadow. Putin mora shvatiti da ne može pobijediti u ovom ilegalnom ratu koji je započeo. Karakteristike saradnje Kine i Rusije su snažna otpornost, veliki potencijal i široki prostor. Ove godine još izraženije. Kina je voljna da unaprijedi saradnju na novi nivo. Rusija veoma cijeni prije svega dobrosusjedsku i prijateljsku saradnju sa Kinom. Narodi Rusije i Kine njeguju svoju istoriju, bogatu kulturu i tradiciju. Podržavamo dalji zajednički razvoj. Iza krinke dobrosusjedstva krije se ekonomska kvaka. Od januara do aprila bilateralna trgovina premašila je 70 milijardi američkih dolara, što je povećanje od 40% u odnosu na prethodnu godinu. Osim ekonomske, tu je i strateška pozicija na globalnom nivou. Zapad vrši pritisak, a veze Rusije i Kine jačaju. Rusija je uvjerena da postoji prava alternativa destruktivnom kursu, politici ucjene i nelegitimnih sankcija. To je jačanje stabilnosti u svijetu, dosljednja izgradnja sistema sigurnosti. Kako je poručeno na samitu G7, Zapad vidi Rusiju i Kinu kao strateške protivnike. Kolektivni Zapad ne krije svoju namjeru da nam nanese strateški poraz.
a poraz odbija i Ukrajina, insistirajući na tome da teška devetomjesečna bitka za Bahmut nije gotova, uprkos ruskim tvrdnjama da su zauzeli ukrajinski grad. Grad je u potpunosti srušen, a desetine hiljada vojnika s obje strane su poginule. Članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u ključno je za stabilnost i ekonomski prosperitet zemlje, rečeno je na konferenciji NATO štaba Sarajevo. Govorilo se o tome koliko doprinose države članice NATO-a odbrani i bezbjednosti, te da saradnja sa alijansom donosi stvarne i praktične prednosti svim građanima. Tim NATO štaba u Bosni i Hercegovini radi zajedno sa Ministarstvom odbrane i Ministarstvom bezbjednosti Bosne i Hercegovine u proteklih 20 godina da bi se izgradila bezbjedonosna mreža u koju građani BiH imaju povjerenje, rečeno je između ostalog na konferenciji NATO štaba u Sarajevu. Suradnja sa NATO-om treba ostati prioritet rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine da bi bila unaprijeđena i sačuvana sigurnosna situacija, zahvaljujući iskustvima i podršci 31 zemlje ove alijanse. Ambasadori Njemačke, Norveške i Velike Britanije u BiH ohrabruju NATO u podršku Bosni i Hercegovini i oružanim snagama Bosni i Hercegovine. Ističu da su brojna partnerstva sa NATO-om pokazala da jedna zemlja ne može sama pronaći najbolja rješenja. Što se tiče financijske situacije, vrlo smo zabrinuti zbog ograničenja sa kojima su oružane snage Bosne i Hercegovine suočene, stoga se radujemo paketu proširenja kapaciteta. Radimo na tome da taj paket bude što jači. Partnerstvo je veoma važno za NATO. Ono je u interesu koncepta sigurnosti van teritorije NATO-a. Prednost naših partnera jeste da NATO može pružiti podršku. BiH je suverena država i donosit će odluke kako želi, ali ima pravo birati svoju budućnost. Mi podržavamo njenu budućnost na euroatlantskom putu. Zamjenik ministra spoljnih poslova BiH i šef Komisije za saradnju sa NATO-om Josip Brkić rekao je da je BiH postala zemlja koja doprinosi svjetskoj bezbjednosti, što su oružane snage BiH dokazale i u misijama širom svijeta. Da je Bosna i Hercegovina imala iskustvo u NATO vođenim misijama u svijetu i uistinu od svih naših partnera smo dobili najbolje ocjene u kontekstu interoperabilnosti, a to čak i govori da preuzimamo dio naše odgovornosti u globalnom sigurnosnom poretku. A kada je riječ o Euforovoj misiji Altea u BiH, u medijima je zabilježena izjava predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića u vezi sa učešćem Hrvatske. Mi se obraćamo Europskoj komisiji, odnosno vanjskom servisu, radi sudjelovanja Hrvatske u misiji EASA, u misiji u Bosni i Hercegovini, Altea. Banalna stvar. Prije 10 godina povukli smo ručnu na prvi zubac jer smo tek ušli u Europsku uniju i rekli ok, nećemo osigurati u Bosnu i Hercegovinu. Nema smisla sad inzistirati na tome, tek smo ušli, dakle idemo malo pogledati oko sebe, ali imamo sve osnove, čak i obavezu da deklariramo snage pa da ne pošaljemo nikoga, što bi vjerojatno i bio izbor. NATO, kako je između ostalog istaknuto na konferenciji u Sarajevu, osigurava generalnu stabilnost i bezbjednost svojih članica, što je, kako se navodi, osnova za ekonomski prosperitet. Kao završni događaj jednogodišnjeg predsjedavanja naše zemlje u Sarajevu je održan 8. forum strategije Evropske unije za Jadransko-Jonski region i godišnji sastanak Savjeta Jadransko-Jonske inicijative na nivou ministara spoljnih poslova. Tokom foruma usvojena je Sarajevska deklaracija, a učesnici su istakli važnost regionalne saradnje kao i to da je potrebno izazove i teškoće rješavati zajedničkim pristupom. Bosna i Hercegovina je predsjedavanje preuzela od Albanije prošle godine, a svečana primopredaja predsjedavanja Hrvatskoj obavljena je večeras u Zemaljskom muzeju. Da još jednom podvučem važnost političke stabilnosti na prostoru Zapadnog Balkana, o kojem često govorimo, a kao osnovnom preduslovu za razvoj bilo koje ekonomije, bilo gdje u svijetu. Dakle, ukoliko nemamo politički stabilan i siguran prostor Zapadnog Balkana, ne možemo očekivati nikakvo poboljšanje uslova života. Bosna i Hercegovina također sposobna da za pregovaračkim stolom, za stolom zajedno sa našim partnerima u regionu i zajedno sa predstavnicima Europske komisije razgovaramo o svim otvorenim pitanjima i da nađemo zajednička rješenja.
Zenički rudari već treći dan održavaju jednosatni štrajk upozorenja zbog neisplaćenih plata. Račun preduzeća ponovo je blokiran, sada zbog potraživanja poljske firme na ime kupovina mašine u vrijednosti većoj od 2,5 miliona maraka. Štrajk upozorenja bit će održani sutra, a ukoliko ne budu ispunjeni zahtjevi, u drugoj smjeni počeće generalni štrajk. Zahtjevi su jasni, nama nije isplaćena ni martovska plata u potpunosti, rate kredita nisu isplaćene radnicima ponovo odbija, znači na listi im odbilo već jednom, rudnik nije uplatio i ponovo odbija radnicima. Banke, znači dva puta odbija jedan te isti kredit, onda evo i ova je plata upitna sad, aprilska, imamo evo treći topli obrok, zarađujemo, nikakva karta nam nije isplaćena. Nepoštivanje kolektivnog ugovora donosi gubitak u samom procesu proizvodnje. Skoro svaki mjesec, ajde recimo zadnjih 5, 6, 7 mjeseci imamo sigurno po 4-5 dana neprovedenih na procesu proizvodnje i onda se to reflektuje na svaki naredni mjesec. Jer jednostavno ti 4-5 dana u procesu samo proizvodnje se ne može nadoknaditi u tom roku što ostane u takvom mjesecu. Nakon što je izvjesno vrijeme izgledalo da su se smirile turbulencije na relaciji SNSD-PDP u Banja Luci, jer je postignut dogovor oko velikih projekata poput teniskog kompleksa i hotela Palace, sada ponovo međusobne prozivke. Dok gradonačelnik prigovara što nema redovne sjednice parlamenta, vladajuća koalicija traži da on poštuje zakon i imenuje načelnike odjeljenja. Sjednice Skupštine grada Banja Luka nema već gotovo dva mjeseca, što gradonačelnik smatra političkom igrom vladajuće koalicije koja sprječava, kako kaže, određene odluke i projekte da prođu zakonsku proceduru. Mi smo ponudili rješenje koje znači da to će preduzeće biti profitabilno, da se riješimo problema koji ima grad i da gradski olimpijski bazen funkcioniše. Bez ove sjednice koja treba da bude prije mjesec, mjesec i pol dana, ja sam uvjeren da će radnici gradskog olimpijskog bazena, svi klubovi, doći skupštini grada na vrata. Istovremeno iz vladajuće koalicije okupljene oko SNSD-a stiže odgovor da bi gradonačelnik koji je na čelu grada već dvije godine prvo po istom zakonu morao da imenuje i izabere načelnike odjeljenja koji nikad nisu imenovani jer ih predlaže gradonačelnika, odobrava skupština. Po istom zakonu za koji on mene optužuje da nisam sazvao skupštinu u roku od dva mjeseca, taj isti zakon njega obavezuje da izabere načelnik i on je ove dvije i po godine to radi na takav način krši taj zakon. Tako da neka ga bude sramota za sve ono što proziva druge ljude, a prije svega on neće da poštuje zakon i neće da izvršava svoje obaveze. Tako je očigledno dok se ne dogovore, grad će ostati bez brojnih projekata, ali i rješavanje gorućih pitanja u javnim gradskim preduzećima. Građani ogorčeni kažu svi su u simbiozi. Društvo je u dubokoj krizi, a političari u ovoj zemlji grade sopstvene imidže, grade sopstveno mjesto, traže u društvu i uzimaju sve privilegije koji ovaj narod im može da da, a oni to nisu zaslužili. Ma previše, brate, to je. Ali to je ista banda, jovi. On su malo u koaliciji, naš. I ovaj je prešao na njegovu stranu, da znate, to je 100%. Mislim da ne rade uopšte dovoljno dobro. Dovoljno dobro ne rade. Samo sebi namještaju, a nama kako bude. Za 6 dana ističe period od 2 mjeseca kada je po poslovniku i krajnji rok da se sazove i održi redovno skupštinsko zasjedanje. Sve drugo je kršenje zakonskih propisa. U Mostaru je počela dvodnevna sjednica Visokog sudskog tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. Jedna od tema bio je i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, za koji predsjednik ove ustanove, Halil Lagumđija, vjeruje da će biti usvojen jer se prema njegovim riječima vlast o ovom pitanju postavila konstruktivno. Opsežnije se raspravljalo o nacionalnom sastavu VSTS-a, koji je u stvari zakonski definisan i prema kojem članstvo te institucije čini 6 Bošnjaka, 5 Srba, 3 Hrvata te jedan iz reda ostalih. Lagumđija je rekao da se rasprava odnosi na potrebu da se periodično promijeni nacionalna i polna struktura te da postupak bude nešto objektivniji. Imamo jedan prijedlog koji po meni to pitanje ne rješava u cijelosti na način kako bi trebalo biti. Imali smo i zahtjev naših međunarodnih partnera
da se u to pitanje, odnosno u pokušaj drugačijeg uređenja od onoga što sad imamo, ne ide, prije svega iz razloga što je u toku procedura usvajanja novog zakona u VSTV-u koji će se baviti tim pitanjem. Tema ovogodišnje četvrte BH Povorke Ponosa, koja će biti održana 24. juna u Sarajevu, je savezništvo. Pitanje savezništva i podrške je u samoj srži borbe za ljudska prava, borbe za bolji položaj bilo koje diskriminisane grupe u našem društvu, istakli su organizatori. Bilo je govora o predviđenim mjerama bezbjednosti tokom održavanja Povorke Ponosa. Organizatori su naveli da insistiraju na tome da grad ne bude blokiran, te da im nije u cilju da imaju kordon policije oko Povorke, to nije definicija slobode. Pojasnili su i dodali da ne žele ometati svakodnevni život ljudi. Slogan ovogodišnje BH Povorke Ponosa jeste ponosno zajedno, gdje u samom centru borbe jeste taj ponos kao što ga LGBTIQ osobe zajedno sa sobom nose. Ponosno i jako je bitno da zapravo saveznici i saveznice budu ponosni i vidljivi u svojoj podršci svim prijateljima, prijateljicima, poznanicima i cjelokupnoj zajednici u Bosni i Hercegovini. Američka pjevačica Tina Turner preminula je u 83. godini nakon duge bolesti u svom domu u Cirihu u Švajcarskoj. Tokom bogate karijere osvojila je 8 Grammy nagrada. Časopis Rolling Stone stavio je Tinu na listu besmrtnika, najvećih izvođača svih vremena. Dobila je i svoje mjesto u Rock and Roll Hall of Fame muzeju u Clevelandu. Jedan od najpopularnijih i najuspješnijih ženskih rock izvođača svih vremena s prodatih 200 miliona albuma kao samostalni izvođač ili kao član sastava Ike Tina Turner. 2013. godine se odrekla američkog državljanstva i preselila u Švajcarsku. To je sve u Dnevniku. Hvala za pažnju, laka vam i ugodna noć.